Ja sam danas bio slobodan da pozovem slobodne medije i da ih upoznam s time da je pred vijećem apelacionog odjeljenja suda BiH donijeta drugostepena presuda u kojoj smo ja, gospodin Bakir Daudbašić, Bilisana Šakman i Zijad Hadžijahić proglašeni nevinim ljudima. Nakon prvostepene presude, ovo je kraj jedne neviđene harange zloupotrebe pravosuđa i početak pravednijeg društva u kojem građanin može da se odbrani od prave zavjere. Želim da zahvalim svim ljudima, njih je bilo preko 70.000, koji su potpisali peticiju za moje oslobađanje. Intelektualcima koji su prije 3 godine imali hrabrosti da stanu naspram jedne opšte harangi i linča. Svojim prijateljima, porodici, političarima, industrijalcima, intelektualcima iz regiona i Bosne i Hercegovine i naravno ljudima iz SBB-a. Jako mi je žao da smo moja porodica i ja, moji prijatelji, izuzetno patili 3 godine, neovisno od mog pritvora, meni je možda bilo najlakše, jer smo bili označeni kao ljudi zločinačke organizacije. Jako mi je žao da su gospođa Šakman, Daudbašić i treći optuženi ovdje bili sredstvo da se dođe do cilja mog političkog, intelektualnog uništenja. Meni je žao da su jednom montiranom optužnicom uništene karijere jedne nesuđene ambasadorice ili gospodina Daudbašića koji je trebao biti izabran za državnog ministra. Ovdje želim, kada se zahvaljujem, posebno da istaknem ulogu Avaza. U trenucima i vremenima kada su se ljudi takmičili ko će objaviti neautorizirane transkripte koje su zabranili, ko će bolje pljunuti na mene i moju porodicu, ko će se bolje takmičiti u preuzimanju obaveštajnih laži državne mafije, Avaz je imao hrabrosti da svojim čitaocima saopšti isto. Zbog toga je Avaz velik, snažan i ponašao se onako kako se ponaša odgovorni medij. Pravilo dvije strane i iznimno sam zahvalan ljudima i novinarima koji su radili čak i pod uslovima da su 3 ili 4 dana oko njihovih stolova stali ljudi u maskirnim uniformima sa dugim cijevima. Takav atak na jednu redakciju nije zapamćen u Evropi. Sada da kažem nešto o samoj presudi. Sud je, uprko svemu, čak i prijetnjama smrću SMS-a od radikalnih krugova, medijskoj, političkoj i obaveštajnoj prisili nad njima, omogućio odbrani da svoje dokaze iznese i pobuje gnusne laži tada postupujućeg tužitelja Mihajlovića i na kraju, na temelju dokaznog postupka, sud je donio po meni jedino ispravnu i očekivanu presudu. Zbog čega smo mi prošli ovakvu harangu? Zašto je trebalo da se ja hapsim sa 50-ak specijalaca? Zašto je trebalo vas poslati još 50-ak specijalaca s dugim cijevima? Zašto je moje dijete od 15 godina u svom stanu držano na nišan od trojice specijalaca sa maskama? Zašto je meni u pritvoru zabranjeno liječenje? Vi znate da su procesuirani ljekari, trebalo je podići im optužnicu za to što sam smješten u klinički centar 5 dana i da sam ga na svoju odgovornost napustio.
Zašto sam ja stavljen u ćeliju Zike Turkovića? Nije mi to uopšte smetalo. Zašto si išao do takvih provokacija da se puštam pa se vraćam u pritvor? Zašto su medijima dijeljeni od naše obaveštajne službe najprljaviji dosjeji o meni koje su objavljivali od Jutarnjeg lista do mnogih portala ovdje? Neviđeni lov na čovjeka je bio da se vodi čak i evidencija ljudi koji su dolazili na moje suđe i na njih je vršen medijski pritisak šta hoće on. Naše patnje su počele da bivaju manje onda kada je javnost ušla u sudnicu, onda kada je počeo sudski proces i kad su ljudi vidjeli ko i kako svjedoči protiv nas. Da budem vrlo precizan, ne postoji primjer ovakvog odnosa za krivično djelo koje je naš krivični zakon priznao. To je krivično djelo ometanja rada pravosuđa u stranoj državi, koje mi nismo počinili i koje ne postoji u krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine, ali su nas držali mene 3 mjeseca skoro, a njih 2 po mjesec dana u pritvoru. I drugo moje navodno krivično djelo, što sam kao član koalicije učestvovao u verbalnim komunikacijama. Da li određena osoba može biti ministar, pardon, ambasador, ambasadora imenuje i to konsenzusom predsjedništvo BiH. Zbog ovakve banalne optužnice, mi smo lako dokazali da smo nevini, ali se otkrilo lice državne radikalne mafije. 2 presude na Kosovu, jedna pred Međunarodnim tribunalom Euros, i 2 u Sarajevu su dokazale da ja nemam ništa, ni sa kakvim ubijstvima, ni sa kakvim pritiscima, ni sa kakvim utjecajima na sud ili trgovinu utjecajima. Neko je ukrao vrijeme da se nadoknadi još 5-6 godina, u odnosu na ranijih 5-6 godina od ubijstva jednog ratnog komandanta, da bi se sakrili dokazi. Dokazi koji upućuju na prave nalogodavce. Stoga očekujem da tužilaštvo BiH napokon počne da radi na otkrivanju ubijstva Rahmeti Ramiza Delalića, kovinu ubijstvima Ugljena, Leutara, atentata na komandanta Sefera Halilovića, ubijstvo 2 njegova člana itd. Ovdje je pobjeda pravde i građana nad opasnom pobjedicom. Ja nemam danas velike koristi od toga što je gospodin Goran Salihović pod optužicom da je novcima od ekshumacija birtijao, opijao se i bahanovicom. Nemamo nikakvu satisfakciju što je gospodin Božo Mihajlović s optužnicom jer je krao novac iz kase državnog tužilaštva. Na kraju njih je stigla zaslužena kazna zbog drugih krivičnih djela koje su činili, a mi ćemo, to je sigurno, podnijeti krivične prijave protiv određenih ljudi. Hvala lijepa, izvinjavam se ako sam odužio. Stojim na raspolaganju za pitanja koja se tiču samo ovog predmeta. Izvolite. Pa dobro, sada se sve pokazalo. Cilj je bilo da se uklonim ja, da se poništi moj izborni rezultat i rezultat SBB-a. U tome se je djelimično uspjelo da se mi i fizički patimo jer smo zagovarali da se otkriju sva politička ubijstva. I mislim da je konačni cilj bio da se ugasi dnevna vlast. Lako je, znate, jednu stranku neutralisati, dozirati njen utjecaj izbornom krađom. Ali jedan veliki, najjači printani medij u državi nije baš tako. Cilj je bio da se ova vlast kompromitira i da se uništi slobodna riječ i ovom društvu onemogući objektivno informiranje o svemu. Ima još pitanja? Nema. Podnijet ćemo krivičnu prijavu protiv gospođe Medžide Kresi. Zato što je kao predsjednica suda BiH imala sastanke, davala javna saopćenja,
zajedno sa tužilaštvom i SIP-om. Tužilaštvo i SIP imaju pravo da rade svoj posao. Predsjednica suda nema pravo, niti imala pravo, da prejudicira našu krivicu. U tim saopćenjima je čak bilo da ja vršim strašan pritisak na sudije, tužitelje i tako dalje. Ova presuda dokazuje da to nije. Ona je zloupotrijebila svoje službene ovlasti, svojom pojavom i saopćenjima je bitno utjecala da sudije za prethodni postupak ne samo odrede pritvor, nego i da potvrde optužnicu. Miješala se u konkretne slučajeve i mi ćemo joj podnijeti krivičnu prijavu zbog zloupotrebe službenih ovlasti i vjerujem da ona zaslužuje da pred tužiteljima i sudom objasni zašto je to radila. Hvala lijepo.